Donald Trump je sramota za američke političare. Dugi niz godina, predsjednici Sjedinjenih Država bili su ljudi koji su prethodno obavljali razne državne funkcije. Biden, Clinton, Obamina, Bush, Reagan. Ovi pojedinci su najpre napredovali kroz karijerni put, postepeno stičući važnije izabrane funkcije, a zatim su postali predsjednici. Donald Trump nije bio guverner, ni gradonačelnik, ni senator. Nije obavljao nikakvu državnu ili izbornu funkciju. Ali je odmah postao predsjednik. Jer američki političari, koji su celog života proveli na državnim pozicijama, nisu u stanju da se nose sa krizom Amerike. Niko ne može. Ni republikanci, ni demokrate. I tada je američki narod napravio od biznismena, a ne od političara, svog predsjednika, nadajući se da će popraviti situaciju. Stoga je Trump sramota za sve američke političare. Republikance i demokrate, sve. Ali ni Trump sam ne može da se izbori sa krizom.